يا من سموت مكرما. تقول له قولا لينا. Vidite kako Allah rečeno uči Musa, ali samo se obraća Firaunu. A naši momci dođu u džamiju i malo počitaju, malo se našpricaju islama, ne znam kako da to nazovem, i onda dođu kući i onda sve pogazaš. I ženu, i djecu, i galamu, i pa stani čovjek. I to je islam. Onda familija kaže, pa bio je bolj dok je bio u kafanu. Allahu fi anjaihi salla alaika wa sallama. Mekana riječ, to je bila osobenost Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. I on je time sa vjerom jednostavno otvorio istok i zapad. A istovremeno djelo koje je pratilo tu riječ, čistota srca i čistota morala, i to je nešto pred čim najjači bedemi moraju da padne. Što se znači kaže? Kaže, ponavljam, oprošku, beširu, wala tunafiru, obradujte, nemojte plašiti. Nemojte plašiti, obradujte. Jesiru velatu asiru. Olakšajte, nemojte otežavati. Zašto? Ako je islam rahmetu lil alamin, milost svjetovima, po milost nije džapljenje. Ok, da, postoji kazne u islamu, postoji džehennem. Ali je to samo jedan dio vjere. Još i ne možete predstaviti vjeru u džehennem i u harame. Nije to tako. Nije to tako. Islam ima toliko snage da bude predstavljen kroz milosrđe, kroz ljepotu, kroz ljubav, kroz optimizam, kroz nadu, kroz stvari koje su prave, koje te nose, koje te izazivaju želju da radiš dobro. A ne ti stvaraju grč od nekog straha. Ti pojedinci tako predstavljaju vjeru, a ko ćete vjeru, znači to isto kao da gurate kameno 300 kila cijelog života uzbrda. I samo nekakva grčevita lica, neke traume. Šta ti je, čovječ? Smiri se. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem to nije tako nikad promovisao. On je bio čehreli. U tom jednom, naravno, on se samo mrštio kad je u pitanju zlo. Ali u komunikaciji bio prefinjen, mekan, kulturan, s najljepšim bontonom mogućim. Ovi dođu onda misionari, on dođe tamo nekom, šta li? Ovaj čovjeku koji ima moć, onda mu kaže, jer služaj ti da ja tebi nešto kažem, jedan aje tamo. On kaže, nemoj ti meni ti, otkud ti, ja nisam toga čuo ovce. Ja sam za tebe vi. On kaže, pa to nema u Kur'anu, to da se persira mi musliman. Eto. I gotovo, ti si za njega izbačen i svi mogući. I gledajte, slušaj, ti njemu citiraj šta hoćeš. Zašto? Zato što njegova kultura zahtjeva da mu kažeš vi. I zašto mu ne kažeš vi? Jer ti, šta to znači? To znači poštivanje pravila jedne kuće u koju dolaziš. Prema tome, ako su pravila te kuće takva, onda ćeš poštivati. Ako uđeš u kuću jednog Njemca, ili ne znam ti, ovdje po Srbiji, oni se ne izuvaju, neće se valjda ti izuti, pa oni svi u cipelama ti bos. Ti u čarapama, naravno, ući ćeš kao i on, je li tako? Naš je običaj takav, a zato i s druge strane se moraju poštivati pravila kuće, je li tako? Tako radi kulturni obrazovanci. To islam od nas traži. Na taj način mi promovišemo islam. Prema tome, ako je njegova kultura da mu persiraš, persiraj mu. Ne da imaš pravo, nego si dužan. Da pokažeš finoću islama, širinu islama. Dužan si da to uradiš. Tu su dakle te velike greške. Tu su ti veliki problemi. I onda te on naravno izbaci. Vidite Allah Đelešanu šta kaže Musa, alejselam. I Harun, alejselam. Poslanicima koje šalje kome? Firaun. Alejselam je znao da Firaun neće prihvatiti vjeru nikad. On je to znao. I pored toga što je znao mu kaže idhaba ila fir'auna faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Idite kod Firauna i kažite mu mekan govor. La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ne bi li se slučajno on prisjetio ili pobojao Allaha dželešanu? Allah dželešanu znao da neće. Ali to je zapravo pouka kako se misija islama promoviše. Tom Firaunu koji sve hoće da pogazi, koji je probio jedan narod, koji je silni, koji kaže za sebe ene rabbukum ul'ala, kaže svom narodu za sebe ja sam vaš vrhovni gospodar. Tom Firaunu kaže idite taqula lahu qawlan layyinan. Vidite što, kako Allah rečeno uči Musa, ali samo se obraća Firaunu. A naši momci dođu u džamiju, malo počitaju, malo se
našpricaju islama, ne znam kako da to nazovem, i onda dođu u kući i onda sve pogaziš. I ženu, i djecu, i galamu, i postani, čovječe. To je islam. Onda familija kaže, pa bio je bolj dok je bio u kafani. Jes dolazio pijan, uspavali bi ga odmah i sutra, do sutra si miran. Kad, pazi, laički gledano, ispadne čuj. Malte ne, bolje bio dok išu tamo. Ovo dođi malo tamo, ne znam s kim se sretne, nešto pročita, misli da je popio svo znanje svijeta i sad hoće sve on to po liniji, ono, pod konac. To ne može tako. Prvo ti nisi ušao u islam kad stihke, nego kad te lažno putio. Koliko je to godina prošlo? Mnogo. Šta si ti hoćeš? Ti hoćeš se dovoljno iđu kad ti hoćeš. Izvini, ne može. Allah Žešanu je o tebi odlučivao, Allah Žešanu će i o njima odlučivati. A ne ti. Allah Žešanu čak i Rasulullah s.a.v. kaže Inneke la tehdi men ahbebte, valakin Allah jehdi men ješa. Apsolutna istina. Ti nećeš uputiti koga ti voliš, nego Allah upućuje koga, ti, koga on hoće. Istagfir lahum au la tastagfir lahum. Allah Žešanu u jednoj opet oštoj formulaciji kaže kada je Rasulullah s.a.v. upućivao dovu za neke da im Allah oprosti za koje je bilo već presuđeno. Istagfir lahum au la tastagfir lahum. Tražio ti za njih ili ne tražio oprosti. Len jagfir Allahu lahum. Allah neće oprosti njim. Prvo tome, što? To je Božja ekskluziva, to je Božje pravo, ekskluzivno, jedino. I zato što je naše? Naše je samo da ga lijepo predstavimo, taj islam. Da skinemo sa njega razna vela, razne prašine koje padne. Čime? Lijepom riječju, lijepim ponašanjem. Primjerom sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u njegovoj pravoj verziji. A ne, e, čekaj, ti šta ti to radiš, ti nisi musliman, ti si kafir. E, a šta si ti? Jesi to ti na sudnjem danu dobio ulogu sudije? Alo, otkud to tebi pravo da ti imaš taj imanometar pa da ljudima meriš, da ih dijeliš po... Pa to laž on ostavio za sebe samo. Na sudnjem danu da može kazati ti daš u džahennem ti. No, kod nas ne, ovdje ti ima i sad ti dijele, te teraju te. Pa ne možeš tako. Veliki grije praviš. Jer ako za neko kažeš da je nevjernik, jedan jeste po hadisu Rasulullah s.a.v. Ili ti što si, on je on, ili ti što si rekao. Ako on ne bude, ti sigurni. Vidite koliko je to krudo. Ali na tome, to je osobenost Rasulullah s.a.v. i to je nešto što bi morali da upijamo i da ga se sjećamo svakodnevno. Dakle, mekana riječ, to je bila osobenost Rasulullah s.a.v. I on je time sa vjerom jednostavno otvorio istok i zapad. A istovremeno djelo koje je pratilo tu riječ, čistota srca i čistota morala, i to je nešto pred čim najjači bedemi moraju da padnu. Međutim, ukoliko mi vjeru predstavimo u grč, kaže isto Rasulullah s.a.v. Nemojte se hrvati sa vjerom, ona je jača, pobjedi svakoga. Znate, neki ljudi dodružuje vjeru kao protivnik koja da savladaju, pa on tovari, ona tovari, on tovari, ona, on crkne na kraju. Može tako, to je veliko, ti moraš polako da ti priđeš, da je mekano, da inače to sudariš i da se gotov si. Onda vidimo da ti ljudi osciliraju, pa lijevo, pa desno, pa gore, pa dole. Onda mu svi krivi, onda on nije on probio, a što, zapeo kroz zid? Pa ne može. Dakle, ovo je govoriti metodom, jezikom, kulturom, mentalitetom onoga kome se obraćamo je jedna od osnova sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i nešto bez čega, ukoliko se ne primjeni, sigurno se čini nasilje samoj Allahu dželle šanuhu riječi.